nismo ostvarili sve ono što smo planirali u prethodnoj godini, ali možemo se pohvaliti procentom realizacije u iznosu od 83,09% realizovanih prihoda u odnosu na planirane, što znači da smo planirali 225 miliona 990 hiljada dinara prihoda, a od toga smo realizovali 187 miliona 786 hiljada dinara. Najveći prihodi prilikom analize prihoda, najveći prihod je ostvaren od sakupljanja i deponovanja neopasnog otpada, što je logično pošto je to naša osnovna delatnost preduzeća, dok je u mnogo manjem iznosu realizovane su subvencije koje smo dobili za sanaciju deponija. Ukupno planirani rashodi u predmetnom periodu planirani su na nivou od 225 miliona 461 hiljadu dinara, dok ukupni troškovi su se realizovali na nivou od 186 miliona 779 hiljada dinara, što znači da su ostvareni rashodi u iznosu od 82,84% od planiranih. Analizirajući strukturu troškova, uviđamo da su troškovi goriva i troškovi ličnih primanja najzastupljeniji, a sve je to u skladu sa planom i načinom proizvodnje, odnosno pružanja usluga. Ostvarena neto dobit će biti korigovana na posle izrade poreskog bilansa i očekuje se da će ona iznositi 207 hiljada dinara. Inače je bila planirana na nivou od neto rezultat je planiran na nivou od 549 hiljada dinara, dok je trenutno ostvareni neto rezultat iznosi 1 milion i 7 hiljada dinara pre oporezivanja.